Dani šopinga, darivanja, izlazaka, putovanja. Pa tko u tome ne uživa? A možda vam se nasmiši i malo sreće, pa osvojite nagradu. Šanse su velike. Samo trebate slijediti dobre navike i kao i uvijek plaćati svojim Mastercard karticama Zagrebačke banke. Od 15. prosinca do 15. veljače traje nagradna igra Provucite i osvojite. Ako ste član Multiplus Card programa, svako plaćanje Mastercard karticom veće od 150 kuna automatski vas vodi korak bliže nagradi. U igri je čak 100 nagrada po 500 kuna na Go kartici Zagrebačke banke. Individualna, standardna, zlatna, platinum ili Go kartica. Svaka Mastercard kartica Zagrebačke banke vas nagrađuje, a Multiplus Card program vam donosi nagradne bodove. Učlanite se u Multiplus Card program, jer za svako plaćanje karticama Zagrebačke banke bilo gdje u Hrvatskoj ili u inozemstvu dobivate nagradne bodove. Kupujete li kod partnera Multiplus Card programa i plaćate Zabinim karticama, nagradne bodove dobivate i od banke i od partnera kod koje kupujete. Provucite, povjerujte u sreću i osvojite 500 kuna na Go kartici Zagrebačke banke.